I meni se u tom smislu čini da je Partizan zapravo jedan od retkih, možda čak i jedini tim u Evropi koji funkcioniše poput porodice, koja uslovno rečeno ima tri člana, igrače, upravu i navijače. Meni se čini zapravo da svi ostali evropski klubovi više funkcionišu kao korporacija. Dakle, gde imate poslodavce, to je kapital, imate službenike, to su igrači i imate kupce tog proizvoda, a to su navijači pod navodnicima.